Spomenuo si ekipu iza Witchera. Uvijek me to interesira i ti pratiš ta kretanja u gaming industriji. Koliko je taj primjer Poljske i tog što su oni izveli, koliko je to primjenjivo i koliko je to realna priča za Hrvatsku? Je li to nešto što se može dogoditi kod nas? Pa može, u neku ruku se dogodilo. Mislim, mi imamo realno studio koji je puno, puno stariji i iskusniji od CD Projekt Reda, to je Krotim, koji je izdao niz fantastičnih igara, Talos Principle, Sirius Sema, radi dalje na super interesantnim projektima. Nedavno su se i prodali, to je smrđali sa Devolverom, koji je super interesantan boutique publisher. Oni su super primjer toga. Oni možda da su gurali neku agresivniju ekspanziju na svjetsku razinu, bi bili i jači i veći od CD Projekt Reda, međutim nisu, ali oni su super primjer da se može, jer realno jedan su od najstarijih postojećih studija, ne u Europi, nego na čitavom svijetu. Možda jedan od 10 najstarijih i najpoznatijih koji dan danas žive i rade. Svi drugi su se ili prodali i nestali, ili propali itd. itd. Tako da definitivno se može. Jako me zanima što će dalje raditi i koji će biti njihovi idući projekti. Vjerojatno još veći, još ambiciozni sada kad imaju i izuzetno uspješnog publishera iza sebe, koji sad bilježi fenomenalne uspjehe sa Fall Guysima, novim The Hitom u mainstream generaciji. Tako da definitivno se može. A što misliš da je potrebno možda da bi se to, hajdemo reći, diglo na neku višu razinu ili možda pomaknulo u nekom smjeru da možda postanemo, ajde idemo to reći, na svjetskom tržištu prisutni, idemo to tako reći. Mislim da li samo naslov kao? Mislim da da, mislim da da, mislim da je to, mislim da je to neki ključni IP koji bi trebao enormno odjeknuti na svjetskoj razini, kao što se dogodilo CD Projektu sa Witcherom. Ne bih rekao da mi tu nismo, znači jedan Talos Principle je tu jednako, ne jednako, ali fenomenalno odjeknuo na svjetskoj razini, međutim nikad nije ušao takav mainstream. Ono što je zapravo potrebno je više talenata, unutar ne samo Hrvatske nego regije, kad kažem talenata mislim mladih ljudi koji su možda i educirani u tom smjeru, jer do sada, to jest donedavno, nije ni postojala neka edukacija koja bi baš ciljno pogurala ljude u nekom smjeru games industrije. To je jedna stvar. Druga stvar je, danas su potpuno drugačiji uvjeti i drugačije pozicije točke nego što su bile prije nekakvih 10, 20, 25 godina. Potrebna je zapravo nekakva veća razina ulagačkog razumijevanja prema toj industriji, u smislu da ja i ti, ako danas odlučimo pokrenuti svoj studiju i raditi neke ambiciozne projekte, možemo sutra i jutro naći barem 5-6 ulagača koji razumiju taj posao i koji su spremni uložiti u nešto što smo mi osmislili, ako to ima smisla. To u Hrvatskoj donedavno uopće nije postojalo. Nakon svih ovih akvizicija koje su se dogodile zapravo tijekom ove godine, stvari su se počele mijenjati. Mislim da je zapravo kod nas sad nekakva atmosfera, to jest generalno mišljenje široke javnosti prema games industriji užasno pozitivno. Nakon akvizicije Nanobita, nakon akvizicije KT, Playrix, akvizicije Krotima i nekih budućih, mislim da je to sad užasno pozitivna atmosfera i mislim da je dosta dobar trenutak za neke buduće mlade nade da dižu neke svoje studije.